Počinju vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Predsednica Skupštine Srbije Maja Gojković rekla da je Srbija posvećena agendi održivog razvoja 2030. koju je usvojila Generalna skupština Ujedinjenih nacija, navodeći da je na parlamentu i vladi da radi dalje na primjeni tih ciljeva, među kojima su smanjenje siromaštva i nastavak ekonomskog razvoja. Otvarajući regionalni seminar o ciljevima održivog razvoja za parlamente centralne i istočne Evrope koji se održava u Skupštini Srbije, Gojković je rekla da posebno mesto među tim ciljevima zauzima upravo smanjenje siromaštva kao i obezbeđivanje zdravog života i izgradnje infrastrukture, kako bi se unapredila ekonomija regiona. Predsednica Narodne skupštine Maja Gojković sastala se danas sa predsednicom Interparlamentarne unije Gabrielom Cuevas Baron, sa kojom je razgovarala o nastavku saradnje Srpskog parlamenta i unije, ali i bilateralnim odnosima Srbije i Meksika. Predsednica Skupštine Srbije istakla je značaj saradnje i navela da je ponosna što Srbija ima istoriju članstva u toj organizaciji 127 godina. Država će u narednom periodu krenuti u borbu protiv isplate dela zarade u gotovini na ruke, takozvanog crnog dela plate na koji poslodavci ne plaćaju poreze i doprinose, izjavio je danas ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Zoran Đorđević. Najavio je da će inspektori od leta moći na licu mesta da proveravaju u bazi podataka šta se isplaćuje i kako se isplaćuje i u razgovoru sa radnicima da se uvere da li postoji neka razlika. Đorđević je naveo da će ta akcija biti sprovedena u saradnji sa Ministarstvom financije i Poreskom upravom. On je također najavio da će sljedeća izmjena zakona o radu prema planu biti 2020. godine i da se o tome pričalo već na socijalno-ekonomskom savjetu sa sindikatima i Unijom poslodavaca Srbije. Akcionarsko društvo za železnički prevoz robe Srbija Cargo kupilo je 8 višesistemskih lokomotiva kompanije Siemens AG Austrija za skoro 32 miliona evra, a potpredsednica vlade Zorana Mihajlović kaže da je to prva nabavka najmodernijih lokomotiva posle više od 30 godina, koja će omogućiti Srbiji lidersku poziciju u regionu. Sredstva su obezbeđena iz kredita EBRD, a nove višesistemske lokomotive biće isporučene do kraja marta 2019. godine, a Mihajlović kaže da je to mnogo brže nego što je prvobitno bilo planirano. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici uhapsili su NS rođeno 1992. godine zbog postojanja osnova sumnje da je od januara ove godine do maja počinio 29 krivičnih dela teška krađa. Sumnja se da je NS u vikend zonama Krčedin, Slankamenački vinograd i Slankamen i Beška provaljivao u vikendice i iz njih krao razne late, mašine, bakar, belu tehniku. Veći broj ukradenih predmeta pronađen je u kući u kojoj sumnjičeni živi. NS će uz krivičnu prijavu biti priveden osnovnom javnom tužilaštvu Staroj Pazovi. Još 9 porodica sa statusom izbjeglih i prognanih lica koji imaju boravište ili prebivalište na teritoriju opštine Stara Pazova rešili su svoje stambeno pitanje. U zgradi opštine danas su potpisani ugovori o dodeli seoskih kuća i dodeli paketa pomoći u vidu nabavke građevinskog materijala. Za 9 porodica koje su izbjegle iz Hrvatske i Bosne i Hercegovine obezbeđene su seoske kuće u vrednosti od po 9,5 hiljada evra i građevinski materijal u vrednosti od po 1,5 evra. Za ovu namjenu izdvojeno je 99 hiljada evra. Rešavanje stambenog pitanja se realizuje u okviru regionalnog stambenog projekta koji podržavaju Komesarijat za izbeglice i migracije i opština Stara Pazova. Za obeležavanje horizontalne saobraćajne signalizacije na lokalnim putevima i ulicama na teritoriji opštine izdvojeno je 1.659.000 dinara sa PDV-om. Pored toga, za nabavku nove vertikalne i horizontalne saobraćajne signalizacije sa elementima za montažu i ostalu saobraćajnu i putnu opremu na teritoriji opštine Stara Pazova ove godine biće utrošeno oko 148.000 dinara sa PDV-om. U okviru ove investicije javno-komunalno preduzeće Čistoća biće obnovljeni znakovi opasnosti, znaci izričitih naredbi, znaci obaveštenja, dopunske table, nosači saobraćajnih znakova, saobraćajna oprema i tehnička sredstva za usporavanje saobraćaja. U prethodna 3 dana na teritoriji stručne službe Sremska Mitrovica u opštinama Sremska Mitrovica, Šid i Stara Pazova prikupljeno je oko 5,5 tona ambalaže od hemijskih sredstava. U Staropazovačkoj opštini danas je bila održana akcija u 6 naselja: Surduku, Belegišu, Starim Banovcima, Vojki, Golubincima i Staroj Pazovi. Akcija se sutra nastavlja u opštini Pećinci. Odaziv je bio veći nego prethodne godine.
U 10 osnovnih i 3 srednje škole ima 1082 maturanata, što je manje u odnosu na prošlu godinu. U osnovnim školama malu maturu proslavit će 805 osmaka, dok će srednju školu ove godine završiti 277 učenika. Malih maturanata najviše ima u osnovnoj školi Boško Palkovljević Pinki, koja broji 200 učenika. U Novoj Pazovi ima 188, u Novim Banovcima 106. U osnovnoj školi Simeona Ranicki u Staroj Pazovi 77. Po 58 maturanata ima u Starim Banovcima i Vojki. U Golubincima 48, u Staropazovačkoj osnovnoj školi Heroj Janko Čmelik 40, dok je najmanji broj u Belegišu svega 30. U srednjim školama najviše maturanata broj ekonomsko-trgovinska škola Vuk Karadžić sa 110 učenika, zatim gimnazije Branko Radičević sa 87 maturanata i tehnička škola sa 80 maturanata. U školi za osnovno i srednje obrazovanje Anton Skala sa sedištem u Staroj Pazovi ove godine je 16 maturanata. U Novoj Pazovi danas je dolaskom gostujućeg ansambla iz Šangaja počeo 13. Međunarodni festival dečijeg folklora Razigrana mladost, koji traje do 27. maja. Od ove godine festival je dobio epitet manifestacije od opšteg interesa opštine Stara Pazova, od prošle se nalazi na listi Međunarodne federacije folklornih festivala, koja okuplja članice iz više od 90 zemalja i više od 300 svetskih festivala. Glavni festivalski dani su u petak i u subotu, za kada su planirani koncerti uz učešće pomenutog, ali i ansambala iz Ukrajine, Republike Srbije, Srpske, Crne Gore i 10 grupa iz Srbije. Oba koncerta počinju u 19 časova u hali sportova, a za subotu je pre koncerta planiran defile centrom Nove Pazove. Od ansambala sa teritorije Staropazovačke opštine u petak će nastupiti dečja grupa folklornog ansambla Dukat i slovačko-kulturnog umetničkog društva Heroj Janko Čmelik iz Stare Pazove i društva Izvor iz Starih Banovaca, kao i domaćini. Gosti iz inostranstva će sa svojim domaćinima već u petak učestvovati na snimanju šarenice javnog servisa Srbije. U subotu će posetiti prestonicu i etnografski muzej u Beogradu. Za nedelju su planirane likovne radionice i sportske aktivnosti kada su u pitanju prateći sadržaj ove manifestacije. Organizator je Kulturno-umetničko društvo Mladost, odakle najavljuju nove vizuelne izmene kada je u pitanju scenografija, ali i sam izgled centra Nove Pazove. Marioneta je prvi roman Biljane Alavanja iz Beograda, koji je pisan u prvom licu na osnovu istinite životne priče autorkine bake, a koji je predstavljen sinoć u Novoj Pazovi na dečjem odeljenju ogranka Petar Petrović Njegoš Narodne biblioteke Stara Pazova. Bavi se vrednovanjem porodičnih vrednosti, ali ne i ravnopravnošću polova. Tačnije, ukazuje na porodične vrednosti u drugoj polovini 20. veka, koje su često sa druge strane bile izvor patnje i porodičnog nasilja. Biljana Alavanja smatra da svako može da bude marioneta ili lutkar, u zavisnosti od njegove odluke da menja sebe i tako utiče i odlučuje o svom životu. Roman je izašao iz štampe pre godinu dana i, kako je najavila Ljiljana Sekimić, bibliotekarka, uskoro će se naći na policama biblioteke. Elektrodistribucija najavljuje radove na mreži sutra u Staroj Pazovi od 8.30 do 10.30. Bez struje će biti građani koji se napajaju sa trafostanice Mlinpek. U slučaju loših vremenskih uslova radovi će biti odloženi. Sutra nas očekuje stabilnije vreme sa dugim sunčanim intervalima, jutarnja 16, maksimalna dnevna 28 stepeni. A u ovom nedeljnom izdanju emisije Strogo lokalno govorimo na temu nedavno završenog upisa u jedan od dva vrtića u opštini Stara Pazova, načinu funkcionisanja predškolske ustanove Radu sa sedištem u naselju Banovci i Dunav, u kojem borave deca iz Podunavlja, kao i o realizaciji jedne od značajnijih investicija koja je realizovana u prethodnom periodu, a u pitanju je potpuna adaptacija objekta ove ustanove u Starim Banovcima. O ovim i drugim pitanjima govorimo sa direktorkom ove ustanove Borislavom Banjeglav-Klačik. Emisija se premijerno emituje večeras u 21 sat na televizijskom programu i u subotu od 11 sati na radijskom programu. Pratili ste vesti, hvala vam na pažnji i prijatno.